Politički analitičar Stevica Deđanski rekao je Srni povodom histerije političkog Sarajeva da ne bude dozvoljeno policajcima iz Srbije dolazak u Republiku Srpsku tokom ljetne sezone, kao i ni protiv požarnim helikopterima da je, kako je rekao, ludilo bošnjačkih političara nemjerljivo. To je jedno ludilo, to što mi hoćemo da pošaljemo naše helikoptere da gase požare po Bosni i Hercegovini i naše policajce njima je veliko srpska agresija, rekao je Deđanski. On je podsjetio i da su, kada je Srbije dala Bosni i Hercegovini besplatno vakcine proti korone, neki rekli da im daje pokvarene vakcine, a građani Bosne i Hercegovine su dolazili da se vakcinišu u Srbiji, kao i građani Srbije. Ludilo muslimanskih političara u Bosni i Hercegovini je nemjerljivo. Ne postoji model kako to može da se izmeri, niti mi zbog toga treba da budemo iznenađeni. Samo treba svaki put da očekujemo još veću dozu na trpeljivosti i ludila koje će da ispoljavaju, smatra Deđanski. On je dodao da ne zna da li se više i ko čudi tome, te podsjetio da je normalna praksa u svijetu da se šalju policajci kada u nekoj državi Ima njihovih državljana. Povodom optužbi bošnjačkih političara da je to veliko srpska agresija, Deđanski je upitao da li postoji neki mjesec u godini ili nedjelja u mjesecu, a da nisu rekli da Srbija, samo što nije napala Bosnu i Hercegovinu, da ugrožava mir, da Srpska ugrožava mir, da ruši Dejton. Maltretiraju ljude, progone, ruše Dejton i sve ostalo što oni rade, oni pripisuju drugome, rekao je Deđanski. Cilj je, dodao je on, pokušati da se na neki način ocrni Srbija, ali da u principu to služi za unutar političku upotrebu. Pošto oni svojim građanima ne nude ništa drugo, onda moraju da nude mržnju protiv Srbije. Nažalost, to je još tako dok ti političari budu tu. Vjerujem da će narod to promijeniti, naveo je Deđanski. Deđanski je dodao da bošnjaci političari uvijek pokušavaju na taj način da skrinu pažnju međunarodne zajednice na Srbiju. Naravno da je na meti Srbija, koja je garant Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine, a meta je isto 67 svih investicija u Srbiji gdje možeš da pokažeš da nešto funkcioniše, a oni ne mogu da pokažu ništa da funkcioniše u Bosni i Hercegovini, kaže Deđanski.